I ovoga jutra analiziramo rezultate sastanka srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom, Dodikove posjete Istanbulu, međustranačkog sporazuma postignutog sa predstavnicima Evropske unije u Briselu, ali i refleksije direktnih poruka kancelara Njemačke Srbiji da članstva u Evropskoj uniji za ovu državu nema bez odricanja od Kosova i Metohije i uvođenja sankcija Rusiji. Ove teme iziskuju dublju analizu, pa smo u goste pozvali profesora Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Banja Luci, Miloša Šulaju. Profesore, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našli, hvala vam na poziv. Jezda je nedelja ujutro malo i toplo, što se i vidi iz dres koda, ali možda baš zato da imamo vremena da više analiziramo. I utoliko vam hvala što ste sa nama i ove nedelje da ovu zaista važnu temu analiziramo na stručan način. Pa evo konkretno, kako ste vidjeli sastanak srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika sa predsjednikom Ruske federacije gospodinom Putinom? Pa više puta, odnosno već više od desetak puta Milorad Dodik na ovom ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu, koji je, po mom mišljenju, izuzetno važan. To je praktično istočni Davos, Davos 2. Ali je i do sada to je bio nešto skromni format tih posjeta, jer nije bilo ovog rusko-ukrajinskog konflikta. Sada taj forum dobija specifičnu težinu i ono što se vidi to je da je predsjednik Rusije Putin dao prilično visok nivo pažnje, odnosno posvetio je zaista sastanku sa Miloradom Dodikom i jako mnogo svog vremena, a i svog nekog opredjeljenja. On je, na primjer, vrlo detaljno govorio o nekim stvarima kada je u pitanju stav Rusije prema Bosni i Hercegovini, što znači da je bio izuzetno upoznat ne samo sa unutrašnjom situacijom u Bosni i Hercegovini, stavom prema konfliktu i prema Rusiji, nego i sa pozicijom Republike Srpske i Milorada Dodika. Možete li biti malo detaljniji? Šta je rekao predsjednik Rusije kada je riječ o srpskom članu predsjedništva Bosni i Hercegovine Miloradu Dodiku, a šta o sankcijama Bosne i Hercegovine prema Rusiji? Tu ponovo imamo dvojaka tumačenje. Kako je to moguće? Pa, ruski predsjednik je rekao da je upoznao s tim da je stav Republike Srpske da ne podržava i ne uvodi sankcije Rusiji, što znači da i Bosna i Hercegovina nije uvela sankcije Rusiji, iako neki drugi, što se vidi iz te izjave, neki drugi u Bosni i Hercegovini misle drugačije i da u tom smislu zaista cijeni i stav Dodika i stav Republike Srpske kada je u pitanju odnos prema Rusiji, a na kraju krajeva to se vidi iz onoga što je dogovoreno. Da li bi se državnik tog formata, formata Putina, uopšte sastao i to pred kamerama sa nekim koga smatra da nije dovoljno učinio ako je nanesena politička diplomatska šteta Rusiji? Ne bi sigurno. Ne bi sigurno. Ta vrsta poruka o ruskoj diplomatiji je prilično jasna i veoma dobro se zna kad se Putin sastaje s nekim, kad ne. Na kraju krajeva to Rusija već decenijama objavljuje preko svojih službenih kanala, dakle ono što se nađe zaista u ruskom protokolu i što se nađe u sastavu, odnosno u okvirima aktivnosti predsjednika Rusije Putina, to se javno saopštava dnevno. Profesore Šulaja, kako ste vidjeli sastanak gospodina Dodika sa kolegom, sa ministrom spoljnih poslova Turske, gospodinom Čavušoglom u Istanbulu? Pa više sam ga vidio kao jednu praktičnu politiku. Činjenica je da Turska finansira, odnosno učestvuje i pokreće tu vezu Sarajevo-Beograd. Kažem vezu jer pošto se radi o dva putna pravca, da tako kažem. Znači, i čini mi se da Bosna i Hercegovina prilično sporo prilazi tim svojim obavezama i rješavanju tih obaveza, tako da mislim da je taj sastanak sa Čavušoglom bio zaista vrlo koristan u tom pogledu. To je već više puta upravo Milorad Dodik je na tu temu išao u Tursku i zna se da Turska snažno podržava tu razvoj te putne infrastrukture u Bosni i Hercegovini, jer to je njena korist. Bosni i Hercegovini je jugoistok Evropi i Balkan, pardon, Turskoj su jugoistok Evropi i Balkan jako važni zbog toga što je to neka kopnena veza sa Evropskom unijom, a Evropska unija je i dalje glavni cilj Turske bez obzira na sve.
posljednje događaje odnose sa Amerikom i sve. S druge strane, činjenica je da je s time i Čavušoglu, odnosno Turska, pokazala da ona prihvata Bosnu i Hercegovinu u svim tim njenim formatima, iako je ovdje naravno percepcija da Turska snažno podržava Bošnjake, ali ima u posljednjih nekoliko godina dosta naznaka da je ipak ta podrška Turske možda onako više percepcija ljudi nego što je to realan odnos snaga, jer Turska mnogo snažnije još podržava Srbiju, iako naravno ima iskakanja u mnogim tim stvarima, počev od priznanja Kosova pa do nekih drugih posljednjih izjava, ali kao što vidimo danas ova spoljna politika i diplomatija kao njen alat, kao njen izraz, postaju vrlo kompleksni, što se vidi recimo na ovom rusko-ukrajinskom sukobu. Sve to funkcioniše, čak i ekonomski odnosi i sa sankcijama i bez njih i izvan njih na neki način funkcionišu bar u ekonomskoj sferi, tako i u slučaju ovog odnosa Turske prema Bosni i Hercegovini. Ona je prihvatila Milorada Dodika kao nekoga ko predstavlja između ostalog i Bosnu i Hercegovinu, što se vidjelo i na sastanku predsjednika Rusije Putina i Milorada Dodika. Jeste to i predstavnik Republike Srpske i zastupanje interesa Republike Srpske, ali u svakom slučaju to odražava je dejtonske kapacitete Bosne i Hercegovine. Koje političke unutar toga i diplomatske poruke iščitavate iz tog zvaničnog sastanka i onako srdačnog prijema, usuđujem se reći, gospodina Dodika u Turskoj, s obzirom na to da je pod sankcijama velikih sila, pojedinih velikih sila sa Zapada i da je očigledno dobrodošao i u Brisel i u Istanbul, pa je čak imao zanimljiv upis na Twitteru tim povodom kada je rekao, evo kako se sankcije održavaju na mene, boravim na najvažnijim političkim mjestima, nekim od najvažnijih tačnije. Pa da, to s jednostrane sankcije koje su uvele Sjedinjene Američke Države, koje su bile više poruka Miloradu Dodiku u Republici Srpskoj, odnosno i cijeloj Bosni i Hercegovini, pa i kasnije sa nekim drugim sankcijama, ne znam, hrvatskom predsjedniku federacije Marinku Čavari i recimo Pašalić, pokušaj nekog balansa. Ali je znamo dobro da Turska i SAD baš na sličnom polju ne funkcionišu najbolje, odnosno SAD odbijaju da na zahtjev Turske izruče ovoga Gülena, znači i personalnog, i političkog oponenta turskom predsjedniku Erdoganu i njegovoj politici. S druge strane, i Brisel priznaje Bosnu i Hercegovinu. Mislim, ako ćemo objektivno govoriti u smislu političkih odnosa, onda bez Milorada Dodika se ne može danas zamisliti politička scena u Bosni i Hercegovini. Kogod želi bilo šta da razgovara na tu temu, mora da uvažava tu činjenicu bez obzira koliko neko uveo sankcije ili ne. I na kraju krajeva Evropska unija koja nije uvela sankcije, iako ima i ideja i inicijativa, ali koje su na kraju opet dobile onaj svoj horski prizvuk u oponentima, jel? Ali eto, ona nije uvela sankcije. Milorad Dodik je legalno izabran član predsjedništva Bosne i Hercegovine. U tom smislu i predstavlja Bosnu i Hercegovini, niko to nije ni osporio. Prema tome, to je jednostavno u politici tako. Sad je druga stvar što neko želi da ode korak dalje pod već samog nagovještaja nečega, već pravi gotova rješenja, kao što vidimo i u slučaju sankcija Rusiji, pa se sada tu neka licitacija jeste, nije, kako jeste, šta nije, ko jeste, ko nije, ali evo onda dođe ruski predsjednik pa kaže hvala što niste. Mislim, tako da je tu više onako prebačeno na jedan unutrašnji teren nekih okršaja. Naravno, sve te sankcije mogu da izazovu određene posljedice u određenim situacijama, ali trenutno stvari stoje tako da je Milorad Dodik legalni predstavnik politike za koju se zalagao i funkcije na koju je izabran glasovima, demokratskim glasovima. Koje ste najvažnije zaključke notirali nakon sastanka u Briselu koji je ishodio nepotpisan, ali usaglašen dokument? Koje ste zaključke izveli u odnosu prema čelnicima Evropske unije, strankama Republike Srpske koje su potpisale i partijama koje su odbile da potpišu ili odbile da putuju uopšte u Brisel?
Pa da budem iskren, ja bih to sveo možda na jedan osnovni zaključak, a kao i mnogo puta do sada Evropska unija jednostavno nema strategiju kada je u pitanju Bosne i Hercegovine, ona je izgubljena u nekim svojim politikama i u svom pristupu prema Bosni i Hercegovini, jer malo sam iznenađen i formatom tog sastanka. Prvi put je bio takav format da se zovu parlamentarne, da sazivaju parlamentarne partije i da to propadne odmah u startu. Recimo, predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Dragan Čović, koji je bio u Briselu, došao tamo, nije došao na sastanak i pokazao da taj sastanak ne znači ništa. On je s time htio da pokaže da Željko Komšić nije legitimni predstavnik Hrvata i da se nema tu šta razgovarati. Sličnu situaciju imamo i na lokalnom planu kada govorimo o Republici Srpskoj, jer se pozicija i opozicija ne slažu, tako da dokument koji je mogao da ima usaglašen tekst nije došao, nije donesen. I onda se ja ovih dana imao priliku da više puta podsjetim da je bio recimo nekad sastanak onih šest velikih partija iz Bosne i Hercegovine koje je sazivao Oli Rend, pa tako uglavnom počinjalo navječe, uvijek ta neka mistika koja izlazi izvan okvira nekog normalnog pristupa dnevnim aktivnostima, radnim obavezama, pa je onda to nekako funkcionisalo, pa on sve obećaju, pa se ništa ne desi. Onda je došla Federica Mogherini i Johannes Hahn, pa su donosili tu reformsku agendu, pri čemu je nezvaničan stav Evropske unije i tada i danas bio da njihovi najviši reprezentativni predstavnici ne idu u Republiku Srpsku, konkretno u Banja Luku, da sve mora da bude u Sarajevu, tako da kad oni sazovu tako jedan široki front partija, svih parlamentarnih, od kojih neke možda ranije nisu mogli ni na karti da kažu gdje je Brisel, onda nekako stičem utisak jedne konfuzije i jedne nespremnosti, jer se očekuje da će partije da se dogovore, da prihvati i da to sutra u parlamentu, parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, budem precizan, da će to da provode. Međutim, šta je? Činjenica je da se te partije prvo ne slažu, drugo, sve one odražavaju manje više nacionalne politike, osim, ne znam, tu jedne, dvije, sa vrlo malim učešćem. Te nacionalne politike određuju ključne politike u Bosni i Hercegovini. Evropska unija živi u nekim zabludama da će dogovor političara promijeniti procese. Mislim da je to nemoguće, da je samo jedan način da se u Bosni i Hercegovini neki procesi pokrenu s mrtve tačke, da krenu dalje, to je unutrašnji dogovor, istinsko opredjeljenje koje će biti praćeno stvarnim političkim aktivnostima da se određeni politički ciljevi postignu. U slučaju to bi bilo ono što se tražilo od Bosne i Hercegovine, pristupanje Evropskoj uniji. I upravo u tom dijelu mislim da je dokument onako površan, nije rekao ništa novo. Ono što je po mom nekom viđenju činilo suštinu tog sastanka, to je bio odnos političko izjašnjavanje za sankcije prema Rusiji, što nije uspjelo jer je recimo Milorad Dodik tu bio jasan. Profesore Šolaja, kad je riječ o predsjednicima partija koji su dali saglasnost na ovaj dokument, kažu da je to bio politički manevar pa i kompromis i preduslov kandidatskog statusa Bosne i Hercegovine. Međutim, čujemo nagoveštaje da će eventualno Ukrajini i Gruziji biti odobren taj status, a da Bosna i Hercegovina ni ovoga puta nije na toj mapi. Kako to komentarišete? Pa, na kraju se postavlja da Evropska unija koja je prethodila Evropska ekonomska zajednica, koja nije imala čak ni neke politike definisane na zajednički način u svom startu pri osnivanju. Tek od 67. godine pratimo razvoj političke saradnje u Evropskoj ekonomskoj zajednici, odnosno Evropskoj uniji. Sada ponovo se vraća na to svoje ishodište, ipak je to politički projekat. Mislim, onaj ko se bavi Evropskom unijom, ono što bi se reklo žargonski, iz aviona se vidi da ni Ukrajina, a još manje Moldavija uopšte imaju bilo kakve uslove za Evropsku uniju. Njih lansirao ovaj oružani sukob i geopolitički i geostrateški interes u odnosu prema Rusiji, a ne stvarni proces i stvarno opredjeljenje, jer do ovog konflikta, pa do prije par dana,
nije niko to ni spominjao, osim kao neku eventualnu daleku, pa da tako kažem, teorijsku mogućnost. Odjednom sada to postaje političko i geostrateško pitanje. U tom smislu bi zemlje Zapadnog Balkana, koje ne bi došle do tog statusa prije Ukrajine i Moldavije, zaista bile toliko razočarane da bi onda sve dalje što se govori o pristupanju Evropskoj uniji postalo besmisleno, jer onda ne odražava stvarne procese i stvarne standarde. Mislim, mnogo toga se vidjelo iz prijema Bugarske i Rumunije, koje su prvo primljene uslovno, pa su kasnije postale članice sa mnogo unutrašnjih problema koje Evropska unija želi da iščisti na Zapadnom Balkanu, a u suštini njihovog prijema je bila činjenica da dijele Crno more s Rusijom i još nekim zemljama, tako da je to svi koji se bave Evropskom unijom to manje više znaju. Dakle, geopolitika prije standarda. Pa, očigledno je da bi onda te neki politički procesi koji su zasnovani na proklamovanim vrijednostima Evropske unije pokazali da to postaje nebitno. Zato nije slučajno francuski predsjednik Macron, koji očigledno velika je zemlja, osjeća kao osnivač i osovina Evropske unije zajedno s Njemačkom i veliku odgovornost, predložio osnivanje te evropske političke zajednice koja bi bila neki širi okvir i prethodila članstvu Evropskoj uniji, a ne bi ona činila obavezujuću osnovu, nego političku saradnju, jer to je sada postalo problem. Problem je postalo zavođenje sankcija prema Rusiji. To je sada za Evropsku uniju najbitnije pitanje. A imaju problem na unutrašnjem planu, imaju problem sa jednim prilično otvorenim otporom, iako je na neki način prihvatila same sankcije politički Mađarska, imaju problem sa tihim zaobilaženjem tih sankcija od strane više zemalja Evropske unije, koje jednostavno zavise i od ruskih energenata, a i od ruskog tržišta, odnosno ekonomske saradnje. I profesore, u najkraćem, premda ovaj odgovor zaista iziskuje mnogo više vremena, ali u najkraćem profesorski, ako je moguće, samo da prokomentarišete direktne poruke kancelara Njemačke izrečene u Beogradu, da Srbija, ako računa na članstvo u Evropskoj uniji, mora da se odrekne i Kosova i Metohije i da uvede sankcije Rusiji. Istovremeno imamo istraživanje javnog mnjenja gospodina Đorđa Vukadinovića, koji je utvrdio da više od 90% građana Srbije ne želi put u Evropsku uniju ako su ovo uslovi. Pa mislim da je to jedan nepotreban izlet kancelara. Mislite da je izlet ili promišljena izjava? Pa ona jeste promišljena kao izjava, ali da li je to zaista i stvarna politika iza koje Njemačka stoji, to još nismo vidjeli, ali činjenica je da nakon jedne oprezne Angele Merkel, koja je vrlo taktički selektivno ulazila u odnose s Rusijom, jer pazite, sa Srbijom, prostite, u Srbiji su na tržištu njemačke privatne kompanije s mnogo investiranog kapitala, tako da bi recimo neko žrtvovanje u tom smislu njemačke politike moglo da znači i promjenu politike, tako da mislim da je to prilično jedan rizik u kojem njemački kancelar jednostavno želi da pokaže neku svoju važnost u Evropi, pri čemu on ne može samim članicama Evropske unije da naredi da priznaju Kosovo i u skladu sa politikama Evropske unije, koja međunarodna spoljna politika se zasniva na konsenzus, Evropska unija kao cjelina nije priznala Kosovo. Iako sam rekao kratko, ali zaista se nameće još jedno zaista bitno pitanje po mom mišljenju. Konačno je i objelodanjeno da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pod velikim pritiskom kad je riječ o Kosovu i Metohiji i Rusiji, izvinjavam se. Međutim, ono što nije javno rečeno, a gotovo da je svima poznato, na njega je veliki pritisak i da ublaži stavove srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorada Dodika. U tom smislu, kako vidite taj cjelokupan aranžman i odnos Beograda prema Banja Luci u tim odnosima i tim relacijama? Pa, sasvim je to jasno i vidi se za one koji su možda bliži samim tim spoljnopolitičkim pitanjima da taj pritisak i te politike postoje, ali je činjenica da ni u Srbiji, a ni u Republici Srpskoj
nisu kraljevi na vlasti, niko im nije dao državu na poklon da upravljaju s njom kroz svojom imovnom, nego je to rezultat određenih izbora i glasanja. Onda ako je to tako, kao što ste malo prije spomenuli u istraživanju javnog mnjenja, ajde da uporedimo podrške ljudi koji tu žive, pa onda iz toga možemo da vidimo i koje se politike vode. Činjenica je da Srbija i Republika Srpska od početka jugoslovenske krize, od proglašenja Republike Srpske imaju dobru saradnju kao politički entitet, a ne kao partije. Jer ako pogledate, ni u Srbiji, ni u Republike Srpskoj nisu u političkom sistemu iste partije. Potpuno su različite i po nazivu i po onda programskim orijentacijama, ciljevima, opredjeljenjima, ali kao državno-politički okvir svoje vrijeme se sarađuje, tako da i taj pritisak koji jeste, postoji iz Evrope i stalno misle da mogu da urade nešto što sami ne mogu. Mislim, preko Vučića teško da će ići. Ja razumijem da je pozicija Aleksandra Vučića u tom smislu jako teška, ali tu se radi o vrlo osjetljivim nacionalnim pitanjima, ni o ličnim aspiracijama i afinitetima, pa ni o političkim, ni partijskim. Profesor Šolaja, mnogo vam hvala što ste bili gost jutarnjeg programa Televizije Republike Srpske. Hvala i vama na pozivu još jednom. Hvala.